Slobodan Savović, koordinator Komesarijata za izbjeglice i migracije za jugoistok Srbije, kaže za televiziju Pirot da će prihvatni centar za migrante na 4. kilometru privremeno biti zatvoren zbog renoviranja. Nije zatvorenje prihvatnog centra, nego jednostavno biće stavljen u jedan period mirovanja koji ćemo iskoristiti da bi sredili, pošto kao što znate objekat je vrlo star, u lošem je stanju, pa bi mi to malo da sredimo, da počistimo, a ujedno i da odmorimo malo naše radnike koji su baš podnijeli veliki teret u vrijeme korona krize. Ko najverovatnije, sad ne mogu 100% da tvrdim, ali najverovatnije ćemo ih prebaciti u Divljanu, u Belu Palanku, a i tu je sad broj migranata pao, to je neki 90-ak migranata. A kao što znate, oni svi žele da napuste Srbiju, tako da je pitanje kad mi završimo to renoviranje za nekih 2 mjeseca, moje procena, da li će oni biti i dalje u Srbiji. Savović naglašava da se posljednjih mjeseci smanjuje broj migranata koji borave u prihvatnim centrima na teritoriji Pirotskog okruga. Mogu da vam kažem da u Pirotu ima neki 90-ak i u Divljani ima 45. U vreme vanrednog stanja i epidemije koronavirusa u prihvatno-tranzitnim centrima sprovedene su sve neophodne preventivne mere u cilju sprečavanja širenja bolesti. Savović ističe da u Srbiji u prihvatnim centrima za migrante nije registrovano obolevanje od virusa COVID-19.